Sutra ujutru pretežno vedro i prohladno, na sjeveru istoku oko rijeka i po kotlinama česta pojava magle. Tokom dana nastavlja se pretežno sunčano i toplo vrijeme. Dnevna temperatura danas je iznosila od 20 do 26 stepeni. Sutra, prvog dana novembra, od 21 do 28. U srijedu 2. novembra jutro pretežno vedro, tokom dana pretežno sunčano i malo svježije u odnosu na prethodne dane, uz postepeno na oblačenje sa sjeverozapada, maksimalna temperatura od 18 do 23. U četvrtak 3. novembra postepeno na oblačenje sa kraćim sunčanim intervalima uz manji pad temperature. Uveče je pretežno oblačno, a u noći ka petku kiša će početi na jugu i zapadu. Minimalna temperatura od 7 do 14, maksimalna dnevna od 17 do 22 stepena. U petak 4. novembra nastavlja se nestabilno vrijeme s kišom i dnevnom temperaturom od 10 do 16 stepeni.